Ferhat Pašina je bolje zvana kao Ferhadija džamija je džamija u Banja Luci. Džamija je odlukom Komisije za očuvanje nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine proglašena nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Izgrađena je 1579. godine u klasičnom otomanskom stilu. Predstavlja jedno od najuspješnijih arhitektonskih ostvarenja bosanske arhitekture 16. vijeka. Džamija je srušena tokom zadnjeg rata, 15 godina nakon polaganja kamena temeljca za obnovu džamije, 7. maja 2016. godine. Na dan kada je srušena, obnovljena je džamija, svečano je otvorena i vjernicima predata na upotrebu. Džamija je 18 metara široka, 14 metara dugačka, a vrh kupola je 18 metara visok. Munara je visoka 43 metra. Ferhadija je uvrštena u kulturnu baštinu Bosne i Hercegovine 1950. godine, a kasnije je bila uvrštena i na listi spomenika svjetske baštine pri UNESCO-u. %65 materijala koji su uništeni pronađeni su i koristili su se za obnovljivanje džamije. Za vrijeme od 4 vijeka džamija je nekoliko puta oštećena i renovirana, a najveće oštećenje je pretrpila za vrijeme zemljotresa 1969. godine. Osim vjerskog, Ferhat Pašina džamija u Banja Luci, poznatija kao Ferhadija, ima i turistički značaj. Dokaz za to su brojni posjetioci iz svih krajeva svijeta.